Čačanski muzičari, saradnici i prijatelji nedavno preminulog Dejana Vučićevića Vučka organizuju koncert Vučku u čast sutra o 20 časova u Velikoj sali Doma kulture u Čačku. Logističku podršku organizatorima koncerta pružio je Dom kulture, Asocijacija za umetnost i kulturu Karusel i Festival ambijentalne i etnomuzike Karusel, na kojem je Dejan Vučićević više puta nastupao. Muzičar, pedagog i kompozitor, Dejan Vučićević Vučko bio je član brojnih čačanskih muzičkih sastava, kao što su Pitanje časti, Neutralna zona, EKV Tribute Band, Jazziland, Jazz Selection, Corcovado. Članovi ovih sastava nastupit će na koncertu organizovanom Vučku čast i predstaviti deo njegovog stvaralaštva. Koncert je podeljen u dva dela, imaćemo znači, prvi deo koncerta je u pitanju džez muzika i imat ćemo tri džez sastava sa kojima je sarađivao Dejan Vučićević. To je Jazz Selekcija, sastav Jazziland i sastav Corcovado. Nakon njih bit će predstavljen i taj rock deo na kome će nastupati sastavi Pitanje časti, Neutralna zona i EKV Tribute Band. Svaki od sastava će izvesti po dve kompozicije, one koje je voleo Dejan Vučićević da izvodi ili su u pitanju njegove autorske kompozicije. Uvodni deo, video materijal, publika će imati priliku da vidi, znači kompozicije, Dejanove fotografije i sav mogući arhivski materijal koji postoji vezano za njegov rad, a kasnije naravno nastup muzičara koje sam naveo. U svom muzičkom sazrevanju Vučićević se oprobao u različitim žanrovima, od rock'n'rolla i džeza do eksperimentalne i elektronske muzike kojom se bavio posljednjih godina života. On je kao muzičar obeležio i kompozitor, obeležio muzičku scenu tokom tri decenije rada, bavio se različitim žanrovima i kao muzičar i kao autor, svirao je i gitaru i saksofon i klavijature. Nažalost, nismo uspeli da za muzičko izvođenje rekonstruišemo tu njegovu poslednju fazu rada koja je trajala gotovo 10 godina. Radi se o autorskoj elektronskoj muzici, ambijentalnoj muzici, ali nadam se da će muzičari i prijatelji naći i vremena i dovoljno ambicija da u nekom budućem periodu realizuje i posvete program toj fazi rada Dejana Vučićevića Vučka. Dejan Vučićević Vučko pod umetničkim imenom Vizant bogatio je čačansku muzičku scenu više od tri decenije. Profesionalnu karijeru započeo je kao nastavnik klarineta u muzičkoj školi Dr. Vojislav Vučković. Prvo iskustvo u bendu stekao je u grupi Pitanja časti. Više puta dobio je priznanje za najuspešnijeg kompozitora. Prijatelji i muzički saradnici Dejana Vučićevića uskoro će javnosti predstaviti i posljednji Vučkov album, koji za života nije stigao da objavi.